kad sam još bio mal, ja sam iz Martinaca, iz Gornje Martinca, i onda tamo svatko na hrvatskom jeziku priča, kad sam još ja bio mali. I ovaj novi župnik je došao kod nas u selo i pa onda sam mislio da možda i meni treba otići da ne budem ja pop kako i on je pop, jer jako je dobar bio. I s vama, i djecama, i ljudima. Dakle, onda sam ja mislio, kad sam još bio mali, u sedmi i u osmi razredu sam onda još otišao, i onda sam ja mislio da možda i ja bih htio biti onda svećenik. No i onda prošlo je vrijeme, ja sam još radio, onda kad sam sršio u školi, onda iz menom je otišao Ladislav Bočmoj u biskupu i onda još Majer, biskup je bio i onda on je primio mene i onda da onda mogu otići i onda to otišao je. Dakle, ovaj novi gospodin, kad je još Ladislav bio u Martince, on kako je živio, kako je držao misu i onda on je onda mene počeo na ovaj put da onda nek budem onda i svećenik pop. Sad sam u Grčinji, blizu iz Pečuha, tu nemaju Hrvati. Dakle, tu kad idem u selo, jel ne znam, nekam, onda ne razgovaram na hrvatskom jeziku, nego kad imam svetu misu, hrvatsku misiju, onda u svaku mjesec, u zadnji nedelju idem u Peču, u Franjevačkoj crkvi, onda držim misu. Jel ako ima, ne znam, pokop, jel u Udvardu, jel ne znam, u Kukinju, onda zoveju me na telefonu, jel mogu držati i onda. Dakle, kad idem, ne znam, na ovaj mjesto gdje imaju Hrvate, onda mogu ja pričati i razgovarati na hrvatskom jeziku, onda vježbam ovu jezik. Okay. Pa da, pa kad idem doma, svaki tjedan još živ je moj otac u Martince i onda uvijek ako idem u crkvi, jer pričam iz Ilijom u Martince, onda na hrvatskom jeziku pričamo, jel, ne znam, ako idem nekam i onda, dakle, da, svakako, kad, ne znam, u Podravini idem, jel, u Mohaču i netko me pozna, onda svakako na hrvatskom jeziku, uvijek, da. Pa svakako, sad je bio Hrvatski dan i to su držali u Martince i onda to sam čuo ovu mislu da važno je vama da nek držimo, da mi smo Hrvati, samo nažalost to je problem da svatko otiđe u gradu. Dakle, neće nitko ostati kod kuće i ako nemamo, onda to teško može držati se. Dobro, ako ima programe i misu i ne znam što, dobro, ali polako već dođe ovaj vrijeme da kome. Dakle, mislim, to bi bio najvažnije da to sjećamo da nismo puno, ali trebamo da držimo se još jako. Jako je veliko, 33 selo imam, pa dobro, to ne znam, ne treba na svakom mjestu držati misu, nego samo 10, ali već i to baš dosta. Uvijek treba i nekam, dakle, uvijek ima nešto. Baš meni netko je pitao neki dan da, no, pa kamo ideš? Pa imam pokopa. Opet imaš pokopa, no onda dobro, onda idin. Dakle, uvijek ima nešto raditi. Ako nema, onda drago meni da, no sad mogu odmoriti se i onda ne znam, čitati, TV-u gledati, ja ne znam što. Da, prošlo je već jedan godin, jer i ja tako sjetim da primili su me i jako voleju me. Dakle, ako, no gospodine, treba je nešto, ne znam, ručak, doručak, treba vama nešto, uvijek pitaju me i onda ja to sjetim da važno je da sam tu. I meni to drago je, jako se radujem da ako ne znam što radim, onda to ima nešto da ne samo otiđe vrijeme, nego nešto mogu dati i ja mogu dobiti. Pa polako dođe, jel, Božić, meni uvijek to ima unutri, da ako neko i blagdan dođe, onda to je važno da nek spremamo se. Ne samo sjedimo i ne znam,
čekamo, no sad nek dođe ovaj blagdan, nego onda otiđe već, onda ne znam što i idemo dalje, nego malo, malo nek sjedimo, nego jako smo umorni, malo nek stanemo i onda mislimo da što je ovaj blagdan, što je ovaj Božić i onda što sam ja spremao, jel sam malo više molio, jel sam nešto dobro učinio, mislim ja to čekam da već dođe ovaj vrijeme da, no onda sad ja čekam, a ne samo sjedim, nego nešto važno radim.